17. sajam udruga Krapinsko-zagorske županije po redu zapravo pokazuje jednu lijepu tradiciju koju imamo za prikaz organizacije civilnog društva na području naše županije, posebice udruga koje ovdje djeluju i koje pokazuju jednu svoju raznolikost u radu, načinu rada i zapravo u povezivanju. Pozdravljam vas sve skupa i zahvaljujem se svima koji su se po 17. put uključili na našem sajmu udruga ovdje u Zaboku. U City prolazu gdje smo se svi opet okupili, odružili i gdje smo na tom sajmu opet podijelili neka svoja dobra iskustva i jednostavno se podružili i stekli neka nova saznanja, neke nove ideje, neka nova prijateljstva i podsjetili se naravno na stare. I nadam se da se uskoro vidimo na 18. sajmu udruga sljedeće godine. Znači, za nas je sajam jedno mjesto gdje udruge pokazuju svoj rad, ali ne samo da pokazuju svoj rad i da se dolaze promovirati, da su sebične, nego zapravo dolaze se družiti, dolaziju napraviti nova poznanstva i meni je to super mjesto zato jer mi daje priliku da vidim koliko su druge udruge aktivne i daje mi zapravo poticaj da ja još napredujem u svojoj udruzi i da dam još jedan taj ekstra korak, jer kad stvarno vidim koliko su neke druge udruge napravile, mislim, to je stvarno poticaj, stvarno te potiče na još dodatnu aktivnost i mislim da je sajam stvarno ta jedna stvar gdje svaka udruga dobije još jedan dašak energije da nastavi sa životom. Meni je na sajmu udruga isto bilo super, ja sam uživao, ja sam bio glavni predstavnik Bume i nadam se da se vidimo do sljedeće godine. Jako sam zadovoljna s ovogodišnjom organizacijom sajma udruga i velikim brojem udruga koje su se prijavile i nadamo se da se vidimo iduće godine u tako velikom broju i još većem. A najmanje što možemo